Allahovi smo i njemu ćemo se vratiti. Njemu pripadam. Posvećujemo li svoje vrijeme njemu? Posvećujemo li svoje vrijeme njemu? Koliko nam Allah puno daje, a malo od nas traži. Od čitavog dana kojeg imamo uzvišeni Allah, samo desetinu za sebe traži. Ako bi u danu pogledali koliko vam treba vremena za ovih 5 dnevni namaza, to je desetina dana. A mi počnemo škrtarti. I uglavnom, nekad i ja, ova i svak od nas, obavimo namaz da nas bude stid i sramota kazati da smo ga obavili, kako smo ga obavili. A evo hadise o kojima govorimo i o kojim ćemo kasnije kazati, nalazi se u poglavlju Buhari o skrušenosti u namazu. Kaže Allah dželešanuhu, vjernici će postići ono što želi. Ali šta ih mora krast? Šta to vjernika mora krast da bi postigo uspjeh? Nema potrebe da se sikiramo za ove što nam poručuju koje kakve različite poruke. Evo poručuje Hafiz. Allah se o njima brine. Nemojte se vi sikirati da Allah ne motri na ono što oni radi. I da njihove spletke ne mogu vama ništa ako ste pravi vjernici. Oni spletkari, ali šta? Spletkari će Allah. Wallahu khairul makirin. A njegova spletka je sigurno s uspjehom. Postići ćete ono što želite, kaže kad eflahal mu'minun. Pa kaže onda Allah dželešanu. Osobina koja vjernika treba da krasi jeste da skrušeno namaz svoj obavlja. Da skrušeno svoj namaz obavlja. Teško je skrušenost u namazu postići. A znate li zašto? Ne možeš postići u namazu skrušenost ako si zakoračio s dunjaluka u ahiret, a ona vrata i ona granica tamo su ulazak vam u ahiret. Ne možeš ući svakakav. Ne možeš ući sa svakakvim mislima i teško postižeš tu skrušenost. A ne možeš je postići kad završiš namaz, izađemo i ja i ti, lažemo jedne druge, ogovaramo jedne druge, gibetimo jedne druge, varamo jedne druge. Ima li skrušenost u namazu? Možeš li je postići? Ne možeš. Ne možeš. Spoznali ste Allaha, ali mu njegovo pravo ne dajete. Puno Allah nam toliko blagodat, kad bi ih pokušali probrojati, kaže Kur'an, a ne možete ih izbrojati. Daje, a malo od nas traži. Samo desetinu od tebe i od mene traži. Samo jedan mjesec u godini dana od tebe i od mene traži da ga uredimo onako kako on hoće. Samo od tebe i od mene traži da 2,5% od imetka svoga damo kako bi svoj imetak očistili. Samo od tebe i od mene traži da sadaku damo, pa ako to ne može novac biti, šta kaže poslanik, onda nek to bude lijep osmijeh. Lijepa riječ, brato. Ovo je vrijeme, naročito ovo vrijeme, naročito našoj generaciji, da malo preispitamo svoj odnos prema gospodaru nebesa i zemlje. Onog trenutka kad ta veza je poljuljana, onda se i na dunjalku dešava onaj, kako kaže jedan alim, onaj ko uredi svoj odnos sa Allahom, Allah će dati da se uredi odnos među ljudima.